Ovo je priča o Zepsu, sajmu koji traje već 30 godina. Pokrenut 1994. godine, vjerovatno niko nije ni slutio da će generalni BH sajam Zeps danas okupljati poslovnu elitu iz regije i svijeta i milione znatiželjnika koji žele vidjeti i čuti najnovije industrijske priče. Godinama je Zeps vedrio i oblačio u svijetu sajmova, a onda se desila korona i sve je stalo. Zajednička kompanija Tapas, koja je svoje prve korake napravila upravo na Zepsu, odlučila je vratiti mu stari sjaj. Kompanija Tapas već 25 godina radi na organizaciji najznačajnijih sajamskih događaja i drugih velikih manifestacija u Bosni i Hercegovini i regiji. Okupili su tim najboljih i u jesen 2023. godine počeli sa prvim pripremama za veliki povratak Zepsa. Privredni događaj godine sa najviše atrakcija i zanimljivosti svečano je otvoren zajedničkim presjecanjem vrpce privrednika, partnera i zvanica. Zemlja partner bila je Republika Turska, čiji je nastup na Zepsu organizirala najveća nacionalna privredna komora na svijetu, Istanbulska privredna komora. Na 20.000 kvadratnih metara u centru Zenice predstavljeno je najbolje što Bosna i Hercegovina, ali i međunarodno tržište ima za ponuditi. Ovogodišnji Zeps posjetilo je 30.000 ljudi. Tokom sajma organizirano je više od 1000 B2B susreta, a dogovoreno je i potpisano oko 300 poslovnih ugovora. Sve ovo pokazuje da je Zeps postao ne samo izvrsno mjesto za promociju i izlaganje proizvoda, već i važna poslovna prilika koja daje konkretne rezultate. Ovogodišnji Zeps je okupio više od 400 kompanija koje su se predstavile sa preko 1200 brendova iz Bosne i Hercegovine i svijeta, čime je još jednom potvrđen značaj ovog događaja kao ključne poslovne platforme u regiji. Nadmašena su sva očekivanja, ne samo po broju učesnika, već i po kvalitetu poslovnih susreta. Posebna zahvalnost naravno ide Republici Turskoj kao zemlji partneru u ovogodišnjem Zepsu i Istanbulskoj privrednoj komori, njenom predsjedniku Šekibu Avdagiću i cijelom njegovom timu profesionalaca za izvrsnu saradnju. Svi oni su dali jednu dodatnu vrijednost koja je u mnogome obilježila ovogodišnji Zeps. Također održano je ukupno 5 panela sa eminentnim uvodničarima o prilikama u kojima poslujemo i privrednim izazovima koji nas očekuju. Razgovarali smo o razvojnim perspektivama Bosne i Hercegovine i regije Balkana, ali i o šansama u oblastima digitalne transformacije i umjetne inteligencije. Najboljim izlagačima uručene su zlatne, srebrene i bronzane ruže Zepsa. I na kraju ove priče treba istaći da Zeps ujedinjuje. Njegova snaga je u zajedništvu. Zeps je mjesto gdje se otvaraju vrata za nove saradnje, projekte i inovacije koje će oblikovati našu budućnost. Zato je povratak Zepsa početak jedne nove uspješne priče koja ponovo kreće iz Zenice, Zeničko-Dobojskog kantona i Bosne i Hercegovine. Zeps je novi regionalni sajamski brend koji će nastaviti svoju misiju, ali sada sa puno više snage i uticaja. Vidimo se na Zepsu 2025. Dobrodošli!